Ne smiruje se, aktualni učesnik zadruge Zvezdan Slavnić sinoć je preveden u policijsku stanicu gde, kako se navodi, dao iskaz nakon što ga nezakonita supruga Ana Ćurčić optužila. Tačan razlog privođenja još uvek nije poznat jer ni on, a ni ono o tome ne govore pred kamerama realitija. Ne znam šta se desilo, pravdala Sana kada je Zvezdan zvao da se obračunavaju neko što se vratio na imanje, što možete pronaći na zvaničnom YouTube kanalu zadruge. Bilo kako bilo, pretpostavljamo da ovo nije jedini put da će bivši robijaš morati u policiju. Svima je već dobro poznata informacija da je mlađi Slavnić osuđivan u Srbiji zbog ubistva Olivera Jovanovića 98. kao i 2010. zbog trgovine onim supstancama. On je višegodišnji kazna odležao u KPZ Valjevo i Sremska Mitrovica, a pre 5 godina izašao na slobodu. U KPZ Sremska Mitrovica služio skoro 3-godišnju kaznu zbog trgovine, nakon što je kod njega pronađeno 150 grama. Uhapšen je 2008. mediji su tada navodili da je član Beogradsko-Kruševačkog klana. U martu 1998. u klubu 4 sobe upucao je Olivera Jovanovića, koji je preminuo posle 12 dana. Navodni motiv pucnjeve je bila svađa kod Ksenije Pajčin, Zvezdanove tadašnje devojke. Zbog toga je osuđena 9,5 godina, ali je nakon 8 godina amnestiran. Tokom slobodnog vikenda 2002. izazvao incident jer je udario vlasnika jednog restorana. Protiv njega pre 2 godine je podneta krivična prijava zbog napada na policajce i uznemiravanja, pošto ga je komšinica prijavila zbog psa. Sada u javnosti isplivala fotografija Zvezdana Slavnića direktno iz policije. Ova slika nalazi se u njegovim dokumentima i možemo primetiti da je Slavnić na njoj dosta mlađi i da ima drugačiju frizuru. Kosa mu je duže, drugačije oblikovane nego sada. Sada je u realitiju gotovo bez kose.